Poštovani gledalci, želim vam dobar dan na početku Gradiške hronike. U današnjoj emisiji donosimo. Stanje bezbjednosti na području policijske uprave Gradiška zadovoljavajuće, ocijenio načelnik ove uprave Slobodan Torbica. U toku završne pripreme za početak nove školske godine. Pojačane aktivnosti policije u cilju zaštite djece u saobraćaju. Lideri vladajućih stranaka na nivou Bosne i Hercegovine usaglasili su danas na sastanku u Istočnom Sarajevu imenovanja novog ministra financija u Savjetu ministara i usvajanje tri zakona u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine o Visokom sudskom i tužilačkom savjetu, o ombudsmenu i slobodi pristupu informacijama. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik rekao je da je na sastanku dogovoreno da sutra na sjednici Savjeta ministara budu razmotreni i potvrđeni zakon o sudu BiH, da se utvrdi zakon o vinu i o strancima i uputi predstavničkom domu koji će to potvrditi u narednih 10 dana. Naveo je da će sve biti potvrđeno u Domu naroda. U suštini radi se o tome da na ovaj način deblokiramo ono što je bilo potrebno, to je evropsku agendu i s ovim možemo da budemo spremni dočekati nove razgovore i dati šansu Bosni i Hercegovini da do nove godine dobije status pregovarača i da u tom pogledu pregovarački status i da u tom pogledu se krećemo dalje ka evropskim integracijama, što je zajednički cilj ove ovde grupe ljudi. Ima dodatak je ovo što nije rekao predsjednik Dodik, da ćemo u narednih 15 dana kao domaćin imati predstavnike grupacije stranaka trojke, ajmo reći uvjetno, tako da držimo jednu dinamiku i uvjeren sam da iz 8. mjeseca ne bi trebali izaći, a da u Domu naroda ne potvrdimo ova tri zakona i plus ono što će biti na novoj sjednici, izvanrednoj sjednici zastupničkog doma, ono što će pripremiti vijeće ministara. Tim tempom ja sam siguran da će izvješće koje će u 9. mjesecu prepisati, a u 10. objaviti, kad je u pitanju Evropska unija, o Bosni i Hercegovini biti pozitivno. Smatram da smo danas svi zajedno pokazali, prije svega nam interes da radimo na boljitku i stvaranju boljih uslova za sve građane u Bosni i Hercegovini. Svaki dogovor koji postignemo smatramo da je samo još jedan iskorak na tom planu. Stanje bezbjednosti na području policijske uprave Gradiška je zadovoljavajuće. Istaknuto je na današnjoj preskonferenciji na kojoj su prezentovani rezultati rada za mjesec jul ove godine. Na području koje operativno pokriva policijska uprava Gradiška u mjesecu julu ove godine evidentirano je 35 krivičnih djela, 32 narušavanja javnog reda i mira i 60 saobraćajnih nezgoda, izjavio je načelnik policijske uprave Gradiška Slobodan Torbica. Na području koje operativno pokriva policijska uprava Gradiška u mjesecu julu 2023. godine evidentirano je 35 krivičnih djela, što je za 5,4% manje u odnosu na isti period prethodne godine, kada je evidentirano 37 krivičnih djela. A ukupno je rasvjetljeno 37 krivičnih djela, jer su rasvjetljena i 2 krivična djela iz ranijeg perioda. Analizirajući stanje iz oblasti javnog reda i mira, evidentirano su 32 narušavanja javnog reda i mira, što je za 5 narušavanja manje u odnosu na isti period prethodne godine, kada je evidentirano 37 narušavanja. Sagledavajući statističke pokazatelje iz oblasti bezbednosti saobraćaja, povećan je broj evidentiranih saobraćajnih nezgoda za 3 saobraćajne nezgode ili u odnosu 60:57%. A ono što je bitno za napomenuti je da nije evidentirana ni jedna saobraćajna nezgoda sa smrtno stradalim licima. Torbica je na redovnoj preskonferenciji ocijenio da je stanje bezbjednosti na području policijske uprave Gradiška zadovoljavajuće, navodeći da u julu nije bilo evidentiranih migranata, što je rezultat pojačanih aktivnosti i saradnje jedinice žandarmerije i granične policije Bosne i Hercegovine. Načelnik odjeljenja kriminalističke policije Bojan Mišetić istakao je da su od ukupno 35 krivičnih djela evidentirana 34 djela iz oblasti opšte kriminaliteta i jedno iz oblasti bezbjednosti saobraćaja. U posmatranom periodu evidentirano je 14 krivičnih djela protiv imovine, što je za 2 krivična djela manje u odnosu na isti period prethodne godine ili odnos 14:16. A ukupno je rasvjetljeno 16 krivičnih djela jer su rasvjetljena i 2 krivična djela iz ranijeg perioda. Po nepoznatom izvršiocu evidentirano je 6 krivičnih djela protiv imovine koja su sva rasvjetljena, kao i 2 krivična djela protiv imovine koja su počinjena u ranijem periodu.
Načelnik odjeljenja policije Dejan Trivković naveo je da je u julu ove godine na području koje operativno pokriva Policijska uprava Gradiška evidentirano 39 prekršaja iz oblasti javnog reda i mira i iznio ostale podatke iz nadležnosti odjeljenja. U izveštajnom periodu evidentirano je 39 prekršaja iz oblasti javnog reda i mira, što je za 6 prekršaja manje, odnosno isti period prethodne godine, kada je evidentirano 45 prekršaja, a koji je sankcionisan sa podnošenjem 3 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka i izdavanjem 42 prekršajna naloga. Prekršaj je počinilo 48 lica, među kojima je jedan maloljetnik i 14 povratnika. Evidentirano je 60 saobraćajnih nezgoda, što je za 3 saobraćajne nezgode više, u odnosno isti period kada je evidentirano 57 saobraćajnih nezgoda. U navedenim saobraćajnim nezgodama 4 lica su zadobila teške tjelesne povrede, isti broj kao i prethodne godine, a lake tjelesne povrede zadobilo je 19 lica, što je za 11,8% više u odnosu na isti period prethodne godine, kada je 17 lica zadobilo lake tjelesne povrede. Iz oblasti bezbjednosti saobraćaja ukupno su evidentirana 882 prekršaja, a koji su sankcionisani sa podnošenjem 16 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka i izdavanjem 779 prekršajnih naloga. Iz saobraćaja je isključeno 147 vozača, od kojih su 124 vozača isključena zbog vožnje pod uticajem alkohola, naveo je Trivković. U 7 gradiških osnovnih škola trenutno su u toku pripreme za novu školsku godinu koja počinje u petak 1. septembra. Na području Gradiške u školskoj 2023/2024. godini nastavu će pohađati 322 prvačića, a ukupno oko 3300 osnovaca. Osnovne škole na području Gradiške trenutno rade na razradi školskog kalendara, nakon čega slijedi izrada rasporeda časova i podjela zaduženja nastavnicima, a radi se i na obezbeđivanju materijalno-tehničkih uslova za početak školske godine, potvrdila je predsjednica aktiva direktora osnovnih škola grada Gradiška Aleksandra Kodić. Mi smo imali aktiv direktora nedavno gdje smo sve nastavnike s teritorije našeg grada namirili normom, tako da nećemo imati problema što se tiče nastavnog kadra. Ono što se i dalje radi jesu obezbeđivanje materijalno-tehničkih uslova za normalno funkcionisanje i normalan početak nastavnog procesa. Što se tiče ogreva, to onako ide malo sporije, ali ja sa sigurnošću mogu reći da su sve, dakle, osnovne škole, svih 7 osnovnih škola sa teritorije grada Gradiška obezbijedili makar polovinu tog energenta, tako da neće biti problema što se tiče nabavke ogreva. Kodićeva je navela da tokom raspusta nije bilo većih investicija na školskim objektima na području Gradiške, osim sitnih popravki i oštećenja koje su nastala na pojedinim objektima tokom olujnog nevremena u julu. Ja mogu zaista da kažem i da se zahvalim porodici Stojnić. Oni su u ovoj školskoj godini donirali određeni broj računara, između ostalog i mojoj školi, osnovnoj školi Mladen Stojanović u Gornjim Podracima. Mi smo iz te donacije dobili 25 računara i pomoću njih smo opremili jedan kabinet informatike u područnom odjeljenju Vrbaška. Ovom prilikom se zahvaljujem porodici Stojnić. Oni su zaista jedni divni, humani ljudi. Vrijednost te investicije je 16.000 maraka i naravno da to znači da će pospješiti vaspitno-obrazovni proces u našoj ustanovi. Na području Gradiške za novu školsku godinu upisana su 322 prvačića, nastavu će ukupno pohađati oko 3300 osnovaca. Najviše je prvačića, 85, upisano je u osnovnoj školi Danilo Borković u gradu, a najmanje 10 u osnovnoj školi Vuk Stefanović Karadžić u Turijaku. U osnovnoj školi Mladen Stojanović Gornji Podgradci, u kojoj je Kodićeva direktor, broj prvačića isti je kao i prošle godine. Mi ćemo ove godine imati 308 osnovaca, od tih 308 osnovaca 25 je prvačića. Mi nismo imali neki značajan pad u odnosu na prethodnu školsku godinu, dakle broj prvačića je isti, međutim ako pogledamo rezultat, odnosno broj učenika koji su izašli iz 9. razreda i broj učenika koji smo mi upisali u prvi razred, tu se dakle vidi ta mala razlika u padu broja učenika, ali mi i dalje živimo u uvjerenju da će sljedeća školska godina biti možda bolja, da će biti više učenika na teritoriji našeg grada, pa samim tim i u našoj školi. Svim učenicima, nastavnicima i direktorima gradiških osnovnih škola Kodićeva je poželjela uspješnu školsku 2023. 2024. godinu.
1. septembar spremno dočekuju i u osnovnoj muzičkoj školi Branko Smiljanić u Gradišci. Iako je objekat škole u fazi potpune rekonstrukcije, rad će se odvijati u prostorijama drugih ustanova. U školi su zadovoljni ovogodišnjim upisom. Nastavu će u centralnom i područnom objektu škole u Kozarskoj Dubici pohađati oko 320 učenika. Mi smo u junskom upisnom roku upisali 46 novih učenika. Mi ćemo svoj rad nastaviti na lokacijama i u prostorijama gdje smo i do sad bili, znači osnovna škola Vasa Čubrilović, gimnazija i Narodna biblioteka. I ovom prilikom želim da se zahvalim kolektivima svih ovih institucija jer su zaista nama na raspolaganju u skladu sa njihovim mogućnostima sve te prostorije. Nadam se da ćemo saradnju nastaviti i u novoj školskoj godini. U toku je obuka za 150 policijskih službenika širom Republike Srpske, koji će od početka nove školske godine biti školski policajci, izjavio je načelnik Uprave za policijsku obuku Ministarstva unutrašnjih poslova Srpske Mile Šikman. On je istakao da se ta aktivnost provodi kao dio mjera i aktivnosti na prevenciji vršnjačkog nasilja i maloljetničke delinkvencije u školama. Povodom početka nove školske godine, Policijska uprava Gradiška preduzeće sve potrebne aktivnosti u cilju zaštite najmlađih učesnika u saobraćaju. Želio bih da napomenem da nam predstoji početak nove školske godine 1. septembra i da će policijski službenici Policijske uprave Gradiška, kao i prethodnih godina, sprovoditi akciju Zaštitimo djecu u saobraćaju, koja podrazumijeva pojačano prisustvo i kontrola saobraćaja u neposrednoj blizini škola, također i predavanja za najmlađe kategorije učenika. Apelujem na sve vozače i druge učesnike u saobraćaju da s naročitom pažnjom upravljaju vozilima u neposrednoj blizini škola, te da posebnu pažnju obrate na učenike i djecu. U sumrak ljetnje večere i nazivi je manifestacije kojom je Narodna biblioteka Gradiška obilježila 125 godina od rođenja pjesnikinje Desanke Maksimović. U programu obilježavanja godišnjice rođenja Desanke Maksimović učestvovale su učenice Una Dejanović i Dragana Milivojša. One su govorile poznate stihove naše pjesnikinje, ali i drugih pjesnika. Poezija je predstavljena uz muzičku pratnju u posebno ukrašenom ambijentu dvorišta biblioteke. Pa sama ideja o projektu kao takvom, koji se malo razlikuje od ostalih, nastala je negdje početkom juna. Možda odmah smo krenuli u realizaciju i ova dva mjeseca nastojali smo da prikupimo što je više moguće lijepih ljubavnih pjesama, da ih obogatimo muzikom, također književnošću, zatim vježbanje i evo došli smo do današnjeg dana realizacije potpuno svega toga. Pa posvećujemo je Desanki zato što je ona zapravo tokom cijele svoje karijere pisala baš o ljubavi, onome što mi večeras hoćemo da predstavimo u publici. Biće tu i naravno i onih srećnih ljubavi, onih tužnih ljubavi, ali sve to sastavni dio života i onoga što je Desa zapravo radila i ispunjavala dušu svima nama ovih godina. Ja ću izvadim od Desanke isto muziku koja je otpjevana, ali nije toliko poznata publici, pa želim to da predstavim i isto tako i ostale pjesme koje su, tako reći, ljubavne. Ima dosta tih, nažalost, nesrećnih ljubavi, isto su opjevane u tim pjesmama i uglavnom sve su u stilu Desanke, kao što je poenta ove večeri. Ovom manifestacijom koja se razlikovala od mnogih do sada organizovanih, Gradiška biblioteka je pokazala da nije ustanova koja samo izdaje knjige, već da može biti nešto više od toga. Jeste, i ovo je dokaz, još jedna, znači, manifestacija u nizu na osnovu kojih mi naše čitatelje dovodimo u biblioteku, ne samo da bi došli po knjigu, već da bi prisustvovali našim, znači, večerima koje mi priređujemo, i to je veoma bitno jer smatram da biblioteka treba i tekako da okuplja građane, pogotovo one koji su dio lokalne zajednice i šire, tako da mislim da će večeras biti jedna zaista lijepa prilika da se okupimo u biblioteci, a pogotovo što ćemo, znači, ovo večer posvetiti našoj Desanki Maksimović. Priređena je izložba koja je naravno na temu života, rada i stvaralaštva Desanke Maksimović. Idejni tvorac izložbe posvećene Desanki Maksimović bila je viši bibliotekar Maja Dejanović, koja je i do sada organizovala slične izložbe posvećene poznatim piscima. I sutra vrijeme slično današnjem, sunčano i veoma vruće. Jutarnja temperatura iznosit će od 18 do 24, na jugu do 29, a dnevna od 33 do 38, na jugu zemlje do 40 stepeni Celzijusovih. Bilo bi to sve u današnjoj Gradiškoj hronici. Hvala za pažnju.